3. Odštampani glasački listići za predsjedničke izbore. Prvi put i glasanje putem šablona. Dnevni list pobjeda. Objavljeno 30. marta. Glasački listići za predstojeće izbore odštampani su u štampariji Obod na Cetinju. Osim 526.771 listića, pripremljeni su i šabloni na Brajevom pismu za slijepe i slabovide. Na biračkim mjestima bit će i 150 posebnih kabina za pristup osobama sa invaliditetom. Biračko pravo ima oko 511,4 hiljade građana. U posao štampanja glasačkih listića bilo je uključeno 35 ljudi. Iskorišćeno je 33 hiljade tabaka papira, a čitav posao vrijedan je nešto više od 50 hiljada eura. Glasački listići bit će podijeljeni opštinskim komisijama. Ukupan broj glasačkih listića je 526,771, od čega na ćiriličnom 490,862, dvojezično 35,909, saopštila je Državna izborna komisija. Šabloni. Na glasačkom listiću bit će predstavnik Demokratske partije socijalista Filip Vujanović i nezavisni kandidat Miodrag Lekić. Predsjednički izbori 7. aprila bit će šesti od uvođenja višestranačkog sistema u Crnoj Gori, drugi nakon obnove nezavisnosti 2006. godine. Biračko pravo ima oko 511,4 hiljade građana. Najviše glasača je u Podgorici 146.778, a najmanje u Šavniku 1.786. Izbore će koštati 1.200.000 eura. Ovi izbori bit će upamćeni po tome što će prvi put slijepi i slabovidi moći da glasaju uz pomoć Brajevog pisma. Tu mogućnost imaju samo oni koji su na biračkom spisku u Danilovgradu, jer je riječ o pilot projektu. Predsjednik Saveza slijepih Božidar Denda kaže za pobjedu da su zadovoljni ovakvim ishodom pregovora sa Državnom izbornom komisijom. Za početak i ovo je nešto čime možemo biti zadovoljni. Vidjet ćemo kako će to da funkcioniše u praksi i koliko će naši članovi u Danilovgradu biti zadovoljni, kazao je Denda. On je dodao da su predlagali da se šabloni obezbijede i u nekom gradu na sjeveru, ali da su se zajednički sa Državnom izbornom komisijom dogovorili da pilot projekat prvo bude pokrenut u Danilovgradu jer se radi o manjoj opštini. Taj grad ima oko 30 biračkih mjesta. Očigledno je bilo malo vremena da se pripremi u svim opštinama, rekao je Denda. Slijepi i slabovidi u Danilovgradu glasat će zapravo uz pomoć šablona. Na šablonu koji će biti umetnut u kupon, bit će na Brajevom pismu obilježeni kandidati. To će im omogućiti da bez pomoći zaokruže kandidate za kojeg glasaju. Ipak, priča se, kako dodaje Denda, neće zaustaviti na tome. Odmah nakon predsjedničkih izbora sa Ministarstvom za ljudska i manjinska prava i Državnom izbornom komisijom pokrenut ćemo projekat na izmjeni i dopuni Zakona o izboru odbornika i poslanika, kazao je Denda. Inicijativu da se omogući glasanje uz pomoć Brajevog pisma pokrenuli su predstavnici Saveza slijepih i Udruženja mladih sa hendikepom. Oni su tražili i da se na svim biračkim mjestima omogući pristup osobama sa invaliditetom. Državna izborna komisija i tu je izašla u susret pa će biti obezbiđeno 150 posebnih kabina za pristup osobama sa invaliditetom. Podsjetimo, inicijativu Saveza slijepih i Udruženja mladih sa hendikepom od početka je podržavala pobjeda. Inače, na Brajevom pismu ili uz pomoć šablona glasa se još u Hrvatskoj od 2010. godine.